Danas će HiFoil prezentirati jednu tranziciju u kojoj se mi nalazimo i kao društvo i kao kompanija, odnosno pokazat ćemo kako i na koji način smo prešli iz naftnog lidera, iz naftne branše i naftne djelatnosti u malo širi spektar djelatnosti koji se zove energetska. Mi ćemo danas reći koji je to put koji smo prošli i koji put očekujemo u budućnosti i naravno ova manifestacija daje jedinstvenu priliku da sve najveće kompanije u Bosni i Hercegovini saznaju šta se radi na putu energetske tranzicije i šta je ono što trebamo učiniti u budućnosti da zaista ispoštujemo sve što ono Evropa i svijet traži, a to je da što manje ima emisija štetnih materija u zrak, koliko brzo ćemo se prilagoditi novim uslovima poslovanja i naravno HiFoil je jedan od lidera kako u naftnom biznisu, a želimo i pretendiramo da budemo i kao energetska kompanija prepoznata u tom poslu.